Od 16. do 27. juna prema pristiglim rezultatima iz Instituta za javno zdravlje Kragujevac, kod 13 pacijenata testiranih u COVID ambulanti Doma zdravlja Aranđelovac potvrđeno je prisustvo virusa COVID-19. Virus je potvrđen i kod jednog lica koje je testiranje izvršilo u Institutu za javno zdravlje Milan Jovanović Batut, a živi na teritoriji opštine Aranđelovac. Očekuju se rezultati za pacijente koji su testirani juče, odnosno 27. juna. Jedno lice iz Aranđelovca je hospitalizovano u kliničkom centru Kragujevac. Iz Doma zdravlja u Aranđelovcu apeluju na sugrađane da se pridržavaju preporučenih mera. Svi pacijenti sa respiratornim tegobama i povišenom telesnom temperaturom treba da se jave u COVID ambulantu koja radi u zgradi ATD-a radnim danom i subotom od 7 do 20 časova, a nedeljom od 8 do 18 sati.